Dobar dan svima i ispred Ministarstva prosvjete i sa zadovoljstvom mogu da kažem da u cilju stvaranja kvalitetnog kadra koji će sutra moći da prenese svoje znanje i iskustva i drugim ljudima u Crnoj Gori, a sve u cilju stvaranja kvalitetnog sistema visokog obrazovanja sa izraženom i ojačanom tom istraživačkom i inovativnom komponentom, Ministarstvo prosvjete će u narednom periodu, kako je i kolega Darko rekao, dodijeliti stipendije za studente magistarskih studija u iznosu nikad većem do sada od 6.000 prosječno po godini u zavisnosti od korektivnog koeficijenta, odnosno od zemlje u kojoj neko boravi tokom magistarskih studija. Ono što je važno jeste da je ministarstvo i u prethodnom periodu sufinansiralo magistarske i doktorske studije u iznosu od 500 do 1000 eura, ali po prvi put imamo i iznos koji treba da pokrije troškove života studenta u drugoj zemlji koji studira neki od renomiranih ustanova i kvalitetnih studijskih programa. Taj iznos, ukoliko naravno i prilike dozvole i sama školarina, pokriće i dio školarine. Ali po prvi put naši studenti neće biti u prilici da odbiju možda neku dobru stipendiju iz razloga što možda nemaju dovoljno finansijskih sredstava da borave u toj zemlji zbog drugačijeg životnog standarda. Pravo na konkurs, odnosno na prijavu za magistarske stipendije imaće svi mladi ljudi koji imaju ispod 35 godina, a koji su magistarske studije upisali 2014. 15. godine ili su dobili potvrdu da su primljeni na magistarske studije za ovu godinu. Znači, oni će tokom, vidjet ćete i sami, kolega će vas upoznati sa samom procedurom aplikacije, to će biti jedna vrsta mini projekta, aplicirati gdje će se izuzetno cijeniti kvalitet ustanove i studijskog programa koji su oni izabrali. Tako da, zato se i sam program zove Nacionalni program za izvrsnost. Ono što je izuzetno važno, nema retroaktivnog finansiranja i u cilju sprečavanja odliva mozgova i zadržavanja kvalitetnog kadra, svi korisnici ovih stipendija će biti u obavezi nakon završetka magistarskih studija i sticanja kvalifikacije master da se vrate u Crnu Goru i provedu najmanje koliko je trajalo samo studiranje u toj zemlji. Ono što je također važno jeste da će ocjenu stipendija vršiti inostrani eksperti, odnosno imat ćemo dva panela eksperata, jedan koji će biti zadužen za magistarske studije i drugi koji će biti zadužen za doktorske i postdoktorske studije. Na kraju, ono što je također važno jeste da Crna Gora, prepoznata kao društvo zasnovano na znanju, čini sve ovo i ovaj projekat je doprinio i omogućio i realizaciju nekih drugih aktivnosti koje treba da unaprede sistem obrazovanja, kao što je eksterna evaluacija ustanova visokog obrazovanja u protekloj godini. Radili smo studiju potreba tržišta rada i relevantnosti visokog obrazovanja također u prošloj godini i ono što također jača internacionalizaciju našeg sistema visokog obrazovanja je jeste renoviranje domova u koje je u prošloj godini kroz ovaj projekat uloženo oko 1 milion eura, a nastavak tih aktivnosti očekujemo i u ovoj godini. Ukoliko nema pitanja, ja vam se zahvaljujem.